O prednostima magnetne rezonance govorimo puno u našim emisijama. Danas ćemo malo više posvetiti pažnju značaju magnetne rezonance u dijagnostici kičmenog stuba i to je bio povod da posetimo CT Medic ordinaciju. Inače, pregled kičme magnetnom rezonancom je potrebno uraditi kod pacijenata kod kojih postoji bol u vratu, leđima, bol sa ili bez trnjenja u rukama i nogama, kao i poremećaj hoda. Magnetna rezonanca je postala vodeći dijagnostički modalitet kod degenerativnih oboljenja kičme. Zašto? Zato što je pregled magnetnom rezonancom komforan, bezbolan, neinvazivan i bezbedan za pacijenta, budući da bazira na korišćenju magnetnog polja i radiotalasa, a ne ionizujućeg zračenja. A omogućava nam uvid u stanje koštanih struktura kičmenog stuba i analizu finih nervnih struktura kičmene moždine i kičmenih korenova unutar kičmenog kanala i u njegovim otvorima. Ono što nam pruža magnetna rezonanca, što ne mogu drugi dijagnostički modaliteti, jeste prikaz morfologije i strukture kičmenih pršljenova, njihov položaj, uvid u stanje vezivnih struktura i međupršljenskih diskusa, kao i stepen protruzija ukoliko su oni prisutni. Kao i mogućnost da analiziramo stepen kompromitacije, odnosno ugroženosti nervnih korenova i kičmene moždine od strane protrudiranih diskusa. Pregled na magnetnoj rezonanci pruža ogromnu paletu slika u više ravni, pregled sa strane, pregled spredaka pozadi i poprečni presek struktura, tako da nam samo ostaje da detaljnim pregledom ovih slika potražimo uzrok tegoba zbog kojih se pacijent javio. Svaki pregled se planira tako da upotrebom različitih sekvenci dobijamo različite intenzitete signala tkiva i stičemo mogućnost da osim analize morfologije najfinijih tkivnih struktura sudimo i o procesima koji se u njima dešavaju. U najvećem broju slučajeva ustanovi se određeni stepen degenerativnih promjena pršljenova, često sa narušenim takozvanim fiziološkim krivinama kičmenog stuba i pronađe se nivo ili nivoi prolapsa pršljenskih diskusa, takozvanih diskus hernija, na osnovu kojih će specijalista fizikalne medicine moći da planira dalju terapiju i preporuči adekvatne vežbe. U ređem slučaju se utvrdi diskus hernija većeg stepena, koja zahteva konsultaciju specijaliste neurohirurgije i eventualno operaciju diskus hernije.